Plana generalne regulacije pirocentara da se ostale tačke povuku za pojedan broj. Iz Estrelak će biti načelnik za urbanizam. Da se po tačkom 17 razmatra donošenje zaključka kojim se licima koje stvari vezano za prevoz. Dnevni red. I da se po tačkom 18 razmatra davanje saglasnosti na odluke nadzornih odbora. Ako nema drugih dopuna, stavljam na glasanje dnevni red koji je se dobio. Pravili sa 15.5. sa onim što su do 15.5. već ostvarili svim direktnim korisnicima ustanove kulture, dat je predlog za visinu budžeta i iznosi 2.300.322.000. U planu je najzastupljenije prigradno stanovanje, s obzirom da se radi o naseljima koje su, da kažem, prigradne. Koncept uređenja i organizacije prostora, plan je znači definisan preko 7 urbanističkih zona: prigradsko stanovanje, seosko stanovanje, porodično i višeporodično stanovanje, razne površine za skladišne i servisne funkcije, sportsko-rekreativne površine i komunalne površine. U okviru svake od tih zona su definisane urbanističke cjeline, uređenja i izgradnje. To izgleda ovako: ovde je izdvojena cjelina, urbanistička cjelina B10, i znači može, da kažem, detaljnije da se vidi i da se uoči kako bi lakše bilo odeljenje za urbanizam prilikom izdavanja lokacijskih uslova. Tu su naravno definisane i posebne pravila građenja. Ovo je, da kažem, najbitnija karta plana namene površina, gde se vidi otprilike koji deo plana je pre svega u obuhvatu, u okviru granice plana, i kakva je namena površina. Kao što rekao, najzastupljenije je... I u opisu posla obavljanje posla iz dela. Ne, pošto koleginica Jagodova posilira da koji su zapošljeni nemaju pravo, ja sam ovo direktno pročitao, tako da je vi zajedno.